Šta kažu učenjaci hanefijskog mezheba? Što se tiče učenjaka hanefijske pravne škole, oni također muziku općenito smatruju zabranjenom. To je zvanični stav hanefijskog mezheba, a neki sljedbenici imama Ebu Hanife smatruju muziku velikim grijehom. U nekoliko narednih redova navestimo mišljenje najpoznatijih hanefijskih učenjaka isključivo iz originalnih dijela hanefijskog fikha. Imam Šemsuddin Serhasi kaže: nije dozvoljeno iznajmljivati nekoga ko poučava muzici i naricanju, jer je to nepokornost Allahu. Na drugom mjestu imam Serhasi tvrdi da se odbija svjedočenje onoga koji sluša muziku. Imam Alauddin el-Kasani, umro 587. hidžretske godine, kaže: mi smo ubijeđeni da je muzika haram. Imam Ebu Bekr el-Marginani, umro 593. hidžretske godine, spominjući skupine ljudi od kojih se ne prihvata svjedočenje, kaže: niti od onoga koji okuplja ljude da bi im svirao, jer ih okuplja da čine veliki grijeh. U poznatom hanefijskom dijelu Ez-Zahire se također navodi da je muzika veliki grijeh. Na drugom mjestu imam el-Marginani kaže: nije dozvoljeno iznajmiti svirku niti narikaču, niti nešto od stvari za zabavu, jer je to iznajmljivanje u nepokornosti Allahu. Imam Bedruddin el-Ajni, umro 855. hidžretske godine, u svome komentaru na el-Hidaje, pojašnjavajući prethodno spomenute, a zabranjene stvari za zabavu, kaže: kao frula, bubanj i slično njima. Imam Muhammed Abdul Kadir Razi, umro 666. hidžretske godine, kaže: slušanje muzike je haram, posebno u današnje vrijeme. Ako je ovako govorio imam Razi polovinom 7. hidžretskog stoljeća, iako su ljudi tada da kako bili amateri u pogledu muzike u odnosu na naše stoljeće, šta da mi kažemo za naše vrijeme i našu pjevaniju, sviraniju i dangubu. Imam Ibnul Hammam, umro 681. hidžretske godine, kaže: muzika je nepokornost i griješenje prema Allahu. Imam Alauddin al-Haskefi kaže: nije dozvoljeno iznajmiti svirku, jer je to nepokornost Allahu. Imam Ibn Abidin, umro 1252. hidžretske godine, kaže: jer je muzika haram. Imam Ebu Fadl al-Alusi, nakon što je iznio nepobitne argumente o zabrani muzike, kaže: na osnovu spomenutog, konstatiramo da je haram upotrebljavati i slušati muzičke instrumente. Na kraju možemo spomenuti predaju iz dijela El Muhalla ibn Hazma, koju prenosi od Muhammeda ibn Hasana Šejbanija, najbližeg učenika imama Ebu Hanife, da je rekao: zabranit ćemo zimiji, kršćanu ili židovu koji živi u islamskoj državi, slušanje muzike. Ako se zabranjuje muzika zimiji, štićeniku islamske države, šta je onda sa muslimanima koji su sljedbenici Kur'ana i Sunneta? Na opasnost slušanja muzike ukazuje činjenica da je ona bila zabranjena i u prijašnjim nebeskim vjerama, kako smatruju neki učenjaci, a Allah najbolje zna. Čuli smo šta o muzici kažu Kur'an i Sunnet. Pa hoće li se lažne hanefije dozvati pameti i pokajati Allahu? قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Čuli smo šta o muzici kaže Ebu Hanife, rahmetullahi alehi, i učenjaci hanefijskog mezheba. Muzika je jasni i nedvosmisleni haram, pa zar može neko i nakon ovoga da tvrdi kako raspjevane hođe slijede Ebu Hanifu? To može samo insan koga strasti tjeraju da slijedi pozivaču u vatru, uprkos istini koja mu je postala jasna. Ara'ajta man ittakhadha ilahahu hawa, ara'ajta man ittakhadha ilahahu hawa, afa anta takunu alayhi wakila, an tahsabu anna aktharahum yasma'una au ya'qilun, in hum illa kal'an'am, in hum illa kal'an'am, bal hum adallu sabila. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svome nahođenju postupe. Ako Allaha i poslanika njegova ne posluša, taj je sigurno skrenuo sa pravoga puta. A bolje bi im bilo da slijede onoga za kojeg je stvoritelj rekao: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor. Ako pogledamo u knjige o životopisu vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, naći ćemo da je on ispričao sljedeći događaj. Nikada nisam bio zainteresiran da činim ono što su činili predislamski Arapi, osim u dva slučaja, i oba puta mi je Allah subhanahu wa ta'ala našao izlaz iz te situacije. Rekoh jedne večeri dječaku koji je napasao ovce sa mnom na brdima Mekke: hoćeš li paziti i moje ovce, a ja idem na sjelo u grad kao ostali mladići? Odgovori da hoće. Ja krenuh i kad bijah kod prve kuće u Mekki, čuh svirku pa upitah: šta je to? Odgovoriše mi da se ženi dvoje mladih. Ja sjedoh da poslušam, a Allah subhanahu wa ta'ala mi začepi uši i ja zaspah. Ujutru me probudila vrelina sunca. Ja se vratih dječaku, a on me upita kako je bilo. Ispričah mu, a zatim odlučih da i druge noći uradim isto. Kad uđoh na večer u Mekku, snađe me isto kao i prethodne noći. Poslije ovog događaja nisam dozvolio da me okupira zlo. Neka se svaki iskreni vjernik upita: kako je moguće da nas najbolje stvorenje, onaj koji ne govori po svome hiru i koji je poslat kao milost svim svjetovima, na ovaj način upozorava na svirku i muziku, a da nas lažne hanefije u to pozivaju, smatrajući ibadet šeitanu lijepim i pohvalnim, naravno, prekrivajući harame nazivima kao što je islamska duhovna muzika. Molimo Allaha da nam pokaže istinu istinom i da nam omogući da je slijedimo, a da nam zabludu pokaže zabludom i da nam omogući da je se klonimo. Najgore su uvedene stvari, a svaka uvedena stvar je novotarija. Svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda vodi u vatru.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون